Klizište koje se pojavilo nakon katastrofalnih poplava 2014. godine potpuno je uništilo kuću sedmočlane porodice Dejanović iz Kostajnice. Bez krova nad glavom, od tada snalazili su se na sve načine. Zahvaljujući UNDP-u i opštini Kostajnica, uskoro će dobiti novi dom. Bujična voda koja se pojavila nakon obilne kiše u maju 2014. godine aktivirala je klizište iznad kuće porodice Dejanović. Velika količina zemlje za samo nekoliko trenutaka gotovo u potpunosti je uništila trošnu kuću. Srećom, povređenih nije bilo. Međutim, sedmočlana porodica ostala je bez krova nad glavom. Od tada snalazili su se kako su umjeli i nadali se pomoći dobrih ljudi. Pomoć je stigla od UNDP-a i opštine Kostajnica, koji su obezbijedili sredstva da se Dejanovićima izgradi nova kuća. Radovi su pri kraju, a u seljenju u novi dom najviše se raduju najmlađi članovi porodice. Branislav, Borislav, Duško i Vatroslav. Sad kad se završi hoću da uvedem internet, isto da ne vatamo sad od komšije više i tako. Mladen i Gordana Dejanović nezaposleni su. Jedini izvor prihoda im je rad na nadnicu. Također brinu i o Gordaninim starim roditeljima. Zbog toga u okviru ove donacije porodica je dobila i plastenik koji će im olakšati život. Nadaju se da će im to biti stalan izvor prihoda. Malo proizvodnje tak paradajza i paprika, to i prodaje malo i tako. Mnogo znači ova bolje kuća, što se tiče bolje uslove, ćemo imati to. I što veli, zadovoljni smo. U okviru programa oporavka od poplava, koji finansira Europska unija, a provodi UNDP, u Kostajnici će biti sanirano 11 kuća oštećenih u poplavama. Mi smo kandidovali ovu kuću, mislim, porodica na javnom pozivu koji je raspisao razvojni program Ujedinjenih nacija. Prošlo su, malo se duže čekalo s početkom radova, evo, mi očekujemo narednih nekih desetak dana će biti sve završeno. Jedno je sigurno, ova donacija vratila je osmijeh na lice Dejanovićima. Kako sami kažu, najvažnije je to što će narednu zimu i hladne dane dočekati spremni u novom uslovnom domu.